Povjerenje u bankarski sistem u Crnoj Gori je na zavidnom nivou, o čemu najbolje govori činjenica da su depoziti građana na istorijskom maksimumu i iznose oko 2 milijarde i 200 miliona eura, što čini nešto više od polovine ukupnih depozita u sistemu. Konstantan rast depozita tokom nekoliko prethodnih godina, koji nije uzdrmala čak ni pandemija koronavirusa, govori da je većinsko opredeljenje crnogorskih građana da novac drže na bankovnim računima. Siguran i stabilan bankarski sistem, ali i povjerenje u taj sistem, kao i povjerenje u regulatora, ključni su faktor opredeljenja građana da novac štede u poslovnim bankama. Prosječna kamatna stopa na depozite, koja je u februaru tekuće godine iznosila 0,3%, nije izrazito stimulativna, ali to ne treba da nas demotiviše da novac štedimo u bankama. Novac u bankama je siguran i bezbjedan, a zaštitu depozita, pored dobre kapitalizovanosti i likvidnosti banaka, u iznosu do 50.000 eura dodatno garantuje i Fond za zaštitu depozita.